Nakon projekta 75 plus koraka, mladi u opštini Sjenica ulaze u novi projekt prekogranične saradnje Sjenica-Bijelo Polje u trajanju od 6 mjeseci. Malo prije smo pomenuli taj vakum između novembra 23. i 24. gdje ništa od strane opštine Sjenica, kada je bila agresija, nije aplicirano prema projektima vlade Republike Srbije i evo u 24. godini na kraju, evo pred sami decembar, zapravo 2. decembra će biti javno potpisivanje ugovora regionalnu saradnju, društvenu stabilnost gospodina Usame Zukorlića koji je prepoznao našu aplikaciju i još jedan projekat među opštinske i među prekogranične saradnje gdje će opština Sjenica i opština Bijelo Polje imati projekat koji će trajati u periodu 6 mjeseci gdje će se naravno prije svega mladi, ali naravno i javne ustanove kao što su Bjelopolska gimnazija i Sjenička gimnazija i druge institucije zbližiti, razmijeniti iskustva i mi ćemo biti naravno kao i dosta ponovo izvanredni domaćini. Kultura, običaj, sport, gastronomija i brojni drugi događaj doprinjeće zbližavanju mladih. Mislim da je to jako bitno, ta međuopštinska saradnja generalno i prekogranična i unutar Republike Srbije. Baš iz tog razloga jer smo vidjeli da i kroz ove radionice u ovom projektu smo vidjeli da mi imamo dosta više sličnosti, ta omladina ima dosta više sličnosti. Više bih rekao da je to neka možda i dobna razlika između recimo mene i Kemala i te omladine, nego da je to na nekom nivou neke nacionalnosti ili u tom smislu da kažem. Tako da što se tiče tih stvari, mislim da je jako bitno da se omladina upoznaje, da upoznaju novu kulturu, tuđu tradiciju, da gaje taj suživot sa svojim komšijama, sa svojim sugrađanima različite nacionalnosti i veroispovesti. Mislim da je to nekako najbolja pouka. Bitno je i da se i ovaj i svi naredni projekti, kako kažu, baziraju na multikulturalnosti i druženju omladine.